Dobar dan, dobrodošli na još jednu tribinu u okviru YouTube kanala Kulturnog centra Novog Sada. Ja sam Jelena Todorović-Lazić. Nastavljamo sa analizom naših studija slučaja država članica Evropske unije, odnosno ovih novijih država članica Evropske unije i njihovog puta do članstva, a i onih sumiranja 20 godina kasnije samog članstva. Danas je došao red na najveću među tim državama, dakle, oni koji redovno prate znaju da su gotovo sve države koje smo do sada obradili koje su ušle u veliko proširenje 2004. godine, bile male ili relativno male države, dakle ili minijaturne ili manje države u pogledu broja stanovnika i teritorije. Poljska je daleko iznad svih tih država i u pogledu stanovnika i u pogledu teritorije. Naime, ona je peta država po broju stanovnika u Evropi i po površini je, naravno, u prvih pet država. Poljska republika nam se prostire od Baltičkog mora na severu do Sudeta i Karpata na jugu. Dakle, kao što sam rekla, peta najmnogoljudnija je, ima preko 38 miliona stanovnika i teritoriju od nešto preko 300.000 km kvadratnih. Kada je reč o strukturi stanovništva, možemo da primetimo jednu izrazitu homogenost u smislu da 98% Poljaka, stanovnika Poljske čine Poljaci. Glavne manjine, dakle ovih 2% su Nemci, Ukrajinci i Belorusi zajedno, kao i svi ostali. Dakle, vidimo da su broj, odnosno procenat manjina u Poljskoj, da kažemo uslovno rečeno, zanemariv. Nije nepostojeći, ali u odnosu na 98% poljskog stanovništva, Poljaka, to je, da kažemo, dosta zanemarljivo. Ona se graniči, evo sam prvi put setila sam se da bi trebalo da stavim i kartu kada govorimo o granicama ovih država koje obrađujemo. Na severu se graniči sa Rusijom i Litvanijom, zatim na istoku se graniči sa Belorusijom i Ukrajinom, na jugu sa Slovačkom i Češkom i na zapadu sa Nemačkom. Dakle, ovo je Poljska u današnjim okvirima. Ja ću nešto malo zaći u prošlost, dakle samo u nekoliko minuta, čisto da dođemo do 20. veka i do kraja 20. veka, do perioda kada su započete evropske integracije. To znači da ću početi od druge polovine 17. ali kažem samo u nekoliko rečenica, zato što poljska istorija je vrlo bogata, vrlo burna i vrlo interesantna. O njoj bi moglo da se priča nekoliko tribina i verovatno su moje kolege istoričari već i ne sumnjam da su napravili nekoliko tribina na tu temu u okviru ovog YouTube kanala Kulturnog centra. Ali ukratko da kažemo da je Poljska u ratovima protiv Švedske i Rusije u drugoj polovini 17. veka izgubila veliki deo svojih tadašnjih teritorija. Na samom kraju 17. veka, 1697. godine, saksonski kneževi postaju vladari Poljske, odnosno kraljevi Poljske. Krajem 18. veka Poljska desila se jedna od tih čuvenih podela Poljske, kada je Poljska bila podeljena između Rusije, Austrije i Pruske i u tom trenutku ona prvi put prestaje da postoji kao država. Nakon Bečkog kongresa 1815. godine nekadašnje poljske zemlje dolaze pod rusku vlast i to je u istoriji poznato kao kongresna Poljska. Dakle, ta Poljska je poznata kao kongresna Poljska, misli se na Bečki kongres. Od 1863. godine Poljska je postala ruska provincija i postaje predmet intenzivne rusifikacije. Nakon Prvog svetskog rata ona se opet uspostavlja kao nezavisna država i dolazimo do, rekao sam da će biti kratak ovaj prelaz do 20. veka, mislim da jeste bio dovoljno kratak. Dakle, dolazimo do Drugog svetskog rata, do presudnog događaja za dalju budućnost Poljske do kraja zapravo 20. veka. Drugi svetski rat je počeo, kao što znamo, invazijom nacističke Nemačke na Poljsku 1. septembra 1939. godine.
nakon čega je usledila sovjetska invazija na Poljsku 17. septembra 1939. godine i do 28. septembra iste godine Varšava je pala. Dakle, kao što je dogovoreno prethodno u paktu Ribbentrop-Molotov, Poljska je bila podeljena na dve zone. Jedna je zona koju je okupirala nacistička Nemačka, drugu zonu je Poljska okupirao Sovjetski savez. U periodu između 1939. i 1941. godine Sovjeti su deportovali stotine hiljada Poljaka. Sovjetska tajna policija je pogubila hiljade poljskih ratnih zarobljenika. Između ostalih incidenata, najpoznatiji je onaj koji se dogodio u Katinju, odnosno masakr u Katinskoj šumi. Ovaj masakr se desio 5. marta 1940. godine i postoje oprečne informacije o tome koliki broj Poljaka su Sovjeti streljali u tom događaju. Poljaci kažu da taj broj ide do 20.000, Rusi pak kažu da je nekih 2-3.000 ljudi. Ali činjenica je, ne znamo precizne brojke, ali znamo da se zaista desio masakr poljskih ratnih zarobljenika od strane Sovjeta. Nemačke nacističke snage su po naređenju Adolfa Hitlera uspostavile 6 nemačkih logora u okupiranoj Poljskoj. Pored ostalih treba pomenuti 3 najveća, Majdanek, Auschwitz i Treblinku. Kao što je opšte poznato, Nemci su transportovali milione Jevreja širom iz cele okupirane Evrope do ovih logora da bi bili konačno ubijeni u njima. Godine 1945. dakle na kraju Drugog svjetskog rata, granice Poljske su pomerene na zapad. To je dovelo do toga da preko 2 miliona poljskih stanovnika Stalin protera duž Kerzonove linije. Šta je to Kerzonova linija? To je linija, odnosno granice, koje je predložio britanski Lord Curzon nakon Prvog svjetskog rata, granice demarkacije nakon Prvog svjetskog rata, kada se raspalo Rusko carstvo, dakle granica između Poljske, naslednice Ruskog carstva, Sovjetske Rusije i ostalih država koje su proistekle iz raspada Ruskog carstva. Zapadna granica je u tom trenutku postala linija Oder, odnosno Odra. Oder je međunarodni naziv za nama poznatiju reku Odra. Znači, reke Odra i Neisse su ta zapadna granica između Poljske i Nemačke. Kao rezultat i posljedica Drugog svjetskog rata, teritorija Poljske je smanjena za nekih 20%. U konkretnim brojkama to je 77.500 km2. Stalin je 1944. godine dao garancije Churchillu i Rooseveltu da će se on potruditi da održi suverenitet Poljske i dozvoliti održavanje demokratskih izbora. Međutim, nakon pobjede saveznika 1945. godine, izbori koji su održani u Poljskoj, koje su organizovale okupatorske sovjetske snage, i su iskorišćeni zapravo da se obezbedi legitimitet sovjetskoj hegemoniji nad Poljskom. Sovjetski savez je tako uspostavio novu komunističku vladu u Poljskoj, koja je bila vrlo slična onim vladama, komunističkim vladama u ostatku istočnog bloka. Kao i drugde u komunističkoj Evropi, sovjetski uticaj na Poljsku od samog početka je naišao na oruženi otpor. Videli smo da je takva situacija bila i u drugim državama, posebno u baltičkim državama. I taj oruženi otpor se u Poljskoj nastavio do sredine 50. godina. Uprkos široko rasprostranjenim primedbama građana, prvenstveno građana Poljske, nova poljska vlada je prihvatila sovjetsku aneksiju predratnih istočnih regiona Poljske. Posebno se radi o gradovima Vilno i Lvov. I ono što je još gore, čini mi se, pristala je na stalni garnizon jedinica Crvene armije na teritoriji Poljske. Ta nova komunistička vlada je usvojila
takozvani mali ustav 47. godine, 19. februara 47. godine, i 1952. godine je zvanično proglašena Poljska narodna republika. 1956. godine, nakon smrti Bolesława Bieruta, poljski režim je postao nešto liberalniji uz oslobađanje, odnosno puštanje iz zarobljeništva mnogih ljudi, kao i širenje nekih ličnih sloboda. Po čemu se Poljska razlikuje od drugih država istočnog bloka jeste da ta kolektivizacija koja je uspela u većini drugih država u Poljskoj narodnoj republici nije uspela. Slična situacija se ponovila i 70-ih kada je na čelu Poljske narodne republike bio Edvard Gierek, ali je većinu vremena ostao taj progon antikomunističkih opozicionih grupa. Uprkos tome, Poljska se u to vreme smatrala jednom od najmanje represivnih država istočnog bloka, među državama istočnog bloka. Radnička previranja koja su se dogodila 1980. godine u Poljskoj dovela su do formiranja nezavisnog sindikata Solidarnost, koji je vremenom postao vrlo važan politički akter i vrlo važna politička snaga na poljskoj političkoj sceni. Uprkos progonu i uvođenju vanrednog stanja 1981. godine, koje je uveo general Vojčeh Jaruzelski, Solidarnost je uspela da naruši višedecenijsku dominaciju Poljske ujedinjene radničke partije, odnosno Poljske komunističke partije, i 1989. godine je trijumfovala na tim prvim delimično slobodnim i demokratskim izborima, prvim od kraja Drugog svjetskog rata. Lech Walesa, koji je bio predvodnik pokreta, odnosno pokreta Solidarnost, je postao vrlo poznata i značajna ličnost ne samo u istoriji Poljske, nego i u istoriji Evrope. Na kraju je osvojio i predsjedničku funkciju na izborima 1990. godine. Značaj pokreta Solidarnost je ogroman, jer je najavio kolaps komunističkih režima i partija širom komunističke Evrope. Program šok terapije koji je u Poljskoj sproveo Leszek Balcerović početkom 90-ih je omogućio zemlji da transformiše svoju dotadašnju plansku ekonomiju, sovjetskog stila naravno, u ono što se zove tržišna ekonomija zapadnog stila. Kao i kod drugih postkomunističkih zemalja, Poljska je doživjela, odnosno zadesio je privremeni pad društvenog, ekonomskog i životnog, sveukupnog životnog standarda, ali je ona postala prva postkomunistička država koja je dostigla nivo bruto društvenog proizvoda od pre 1989. godine, ona ga je dostigla već 1995. Znači, tokom transformacije vrlo je malo vremena trebalo da transformiše svoju ekonomiju iz planske u tržišnu i da dostigne bruto društveni proizvod od pre 1989. godine, iako je stopa nezaposlenosti u tom međuperiodu porasla. Ona je postala članica Višegradske grupe 1991. godine, a pridružila se NATO-u 1999. dakle 5 godina pre članstva u Evropskoj uniji. Višegradska grupa je organizacija država centralne Evrope, Višegradska četvorka poznata. Dakle, osnovana je 1991. godine u mađarskom gradu Višegradu. Čine je pored Poljske, Mađarska, Slovačka i Češka. I njena osnovna uloga je bila da pomogne ovim državama centralne Evrope da se lakše integrišu u ekonomske zajednice, odnosno kasnije u Evropsku uniju. Međutim, ona ima i neke druge, i nakon njihovog pristupanja, a i bez obzira na pristupanje, Višegradska grupa nosi sa sobom neke mnogo značajnije funkcije, a to je da pomaže povezivanje ovih država u vrlo važnim oblastima kao što je vojna saradnja, kao što je energetika i kao što je ekonomija. Dakle, te četiri države se kroz Višegradsku grupu, da kažemo, bliže povezuju, bliže integrišu i možemo često da čujemo da imaju zajedničke stavove po mnogim pitanjima kako u NATO-u, tako i u Evropskoj uniji, dakle u drugim organizacijama gde su one sve zajedno članice.
nemaju baš uvek u poslednje vreme, nemaju potpuno usaglašene stavove, ali recimo da su do poslednjih par godina imali vrlo ujednačene stavove po skoro svim pitanjima. Kada je reč o odnosima između Poljske i ekonomske zajednice, diplomatski odnosi su uspostavljeni u septembru 1988. godine, a poljsko diplomatsko predstavništvo pri evropskim zajednicama u Briselu je otvoreno jula sledeće godine, dakle jula 1989. Prvi ambasador poljski u evropskim zajednicama je bio Jan Kulakovski. Septembra 1989. godine, tokom prve posete predsednika Evropskog saveta ministara Evropske zajednice Poljskoj, je potpisan prvi formalni sporazum između Poljske i evropskih ekonomskih zajednica. To je bio sporazum o trgovini i privrednoj saradnji. Taj sporazum je važan zato što je on prethodio kasnijem sporazumu o pridruživanju, pa onda i sporazumu o pristupanju, jer je sporazum liberalizovao međusobne ekonomske odnose, pokrio je trgovinu robom sa preferencijalnim carinama, ukinuo kvantitativna ograničenja na izvoz pojedinih proizvoda. Šta više, Evropska ekonomska zajednica je obećala da će podržati poljsku reformu privrede kroz zaštitu investicija, kroz tehničke savete i naučnu saradnju. Dalji razvoj odnosa između Poljske i Evropske zajednice je bio uslovljen promenama koje su započele 1989. godine. Naime, kako je u stvari došlo do te postkomunističke transformacije u Poljskoj, desila se jedna, da kažemo, jedinstvena stvar, jedinstveni događaj. Do sistemske transformacije je došlo tako što je postignut sporazum za okruglim stolom. Tim sporazumom su postavljene osnove za buduću transformaciju Poljske države i kao potencijalnog kandidata za članstvo u evropskim zajednicama. Taj sporazum za okruglim stolom, odnosno ti pregovori su vođeni između februara i aprila 1989. godine. Dakle, to je neka vrsta nacionalnog konventa gde se ostvaruje nacionalni konsenzus po pitanjima od nacionalnog interesa. Dakle, da ga prevedemo na jednostavniji jezik. U tim razgovorima su učestvovali predstavnici, nekoliko stotina predstavnika različitih političkih i društvenih snaga iz tadašnjih vlasti, opozicije, ali i onih koji su pokušavali da ostanu neutralni u pogledu političkih pitanja. U uvodu samog sporazuma, dakle, govorimo o sporazumu za okruglim stolom, ne onom sporazumu o saradnji između Poljske i Evropske ekonomske zajednice, stoji, pročitaću ovaj citat pošto je duži, u smislu različitosti i ponekad suprotstavljenih ideoloških pozicija, težnji i interesa i istovremeno u međusobnom poštovanju identiteta jednih i drugih, traži se najefikasniji način za, vrlo interesantan izraz, popravku Republike Poljske. U duhu socijalnih sporazuma iz 1980. dakle onda kada je nastupila na scenu Partija Solidarnost, odnosno Sindikat Solidarnost u to vreme, uspostavlja se dijalog o pitanjima od zajedničkog interesa za Poljake. To uključuje osjećaj odgovornosti za budućnost zemlje, njene ekonomije i kulture, za društvo i za državu, za budućnost poljskih porodica i za budućnost Poljske. Dakle, ovo stoji u uvodu sporazuma okruglog stola. U nastavku sporazuma se definiše odnos njegovih potpisnika prema evropskim integracijama i to na sledeći način. Kaže se da je zajednička težnja učesnika okruglog stola da ozdrave nacionalnu, da poprave nacionalnu ekonomiju i da je bliže povežu sa svetskom ekonomijom. Pored ostalog, ovaj okrugli sto, odnosno sam sporazum, je doveo do održavanja izbora 4. juna 1989. godine i imenovanja vlade na čelu sa Tadeušom Mazovjeckim. Već u svom ekspozeu dostavljenom Sejmu, poljskom parlamentu, u septembru 1989. godine, novi premijer je video potrebu, odnosno izrazio potrebu da se Poljska otvori ka Evropi i da se vrati u Evropu. I to je zapravo bio temelj njegove buduće spoljne politike. Shodno tome, nezvanični razgovori o pridruživanju sa evropskim zajednicama su počeli već u oktobru te godine.
Dokaz podrške zapadnoevropskih zemalja ovoj transformaciji, budućoj transformaciji Poljske, bilo je i pokretanje prvi jedinstveni program ekonomske pomoći od strane država G7 grupe. Taj program je zamišljen kao pomoć za države centralne Evrope. U početku se odnosio samo na Poljsku i Mađarsku. To je onaj čuveni FAR, odnosno FARE skraćenica koju ste vrlo često imali prilike da viđate tokom 90-ih, posebno tokom 2000-ih godina. Dakle, Poland and Hungary Assistance for Economic Reconstruction. Dakle, to je od toga skraćenica FARE. A u prevodu Poljska i Mađarska pomoć za restrukturiranje njihovih ekonomija. Evropska komisija je bila zadužena za koordinaciju ovog programa, ovog finansijskog programa, a paralelno sa lansiranjem FARE programa je uspostavljena i Evropska banka za obnovu i razvoj u maju 1990. godine, koja je takođe podržala transformaciju postsocijalističkih zemalja, uključujući i Poljsku. Dakle, zadatak Evropske banke za obnovu i razvoj je bio da unapredi ekonomski razvoj prvenstveno kreditiranjem projekata koje bi realizovali privatni preduzetnici u ovim bivšim komunističkim državama. U aprilu 1990. godine su objavljeni uslovi za početak pregovora o pridruživanju zemalja centralne Evrope evropskim zajednicama i ti uslovi su uključivali dosledno sprovođenje reformi u cilju razvoja demokratije, tržišne ekonomije i ljudskih prava. Poljska je formalno podnela zahtev za pridruživanje 25. maja 1990. godine. Pregovori su počeli 22. decembra 1990. i trajali su godinu dana. Rezultat tih pregovora jeste potpisivanje sporazum o pridruživanju, odnosno tada je taj sporazum imao drugačiji naziv nego danas, zvao se Evropski sporazum, odnosno Evropa sporazum. To je sporazum o pridruživanju između Republike Poljske i evropskih ekonomskih zajednice, potpisan decembra 1991. godine. Dokument pod nazivom Evropa sporazum stupio je na snagu tek 1. februara 1994. Dakle, prošlo je skoro 3 godine. Zašto je stupio tek kasnije na snagu? Zato što je bilo problema sa njegovom ratifikacijom, a problemi su bili u vezi sa usvajanjem i stupanjem na snagu ugovora iz Maastrichta. Dakle, čekalo se dugo da ugovor iz Maastrichta stupi na snagu i razlog je bio sve veći uticaj država članica koje su se protivile proširenju, samim tim su se protivile i parafiranju, odnosno stupanju na snagu ugovora iz Maastrichta, pa je to, da kažemo, odužilo i stupanje na snagu Evropa sporazuma u slučaju svih država centralne Evrope koje su već potpisale, dakle, Evropa sporazum 1991. godine. Ranije, dakle, pored Evropa sporazuma, odnosno sporazuma o pridruživanju, potpisan je i privremeni trgovinski sporazum, čije odredbe stupaju na snagu odmah, dakle, nemaju veze sa ratifikacijom, zato što je trgovina već bila deo zajedničke politike Evropske ekonomske zajednice i nije zahtevala posebnu ratifikaciju. Ovaj sporazum o pridruživanju, odnosno Evropa sporazum, je nasledio onaj sporazum o trgovini i saradnji koji je potpisan 1989. godine odmah po uspostavljanju odnosa između Poljske i zajednica i tako što je proširio oblasti saradnje između ova dva aktera, da kažemo Poljske i zajednica. I to ne samo da je sporazum proširio okvir saradnje, već su strane odlučile da osnuju neke nove institucije koje su odgovorne za rješavanje bilateralnih pitanja ili onih pitanja koji se javljaju u vezi sa organizacijama van pridruživanja. Pa tako jedna od institucija koja se osniva po sporazumu o pridruživanju jeste i Savet za pridruživanje. Savet za pridruživanje su sačinjavali predstavnici poljske vlade sa jedne strane, sa druge strane predstavnici Saveta i Komisije Evropske zajednice. Između ostalog, uloga ovog Saveta za pridruživanje je bila da ispita sva bitna pitanja koje se javljaju u okviru sporazuma o pridruživanju i sva druga bilateralna međunarodna pitanja od zajedničkog interesa. Kako bi se povećala demokratska kontrola nad procesom pridruživanja, formirana je još jedna institucija, to je parlamentarni
odbor za pridruživanje. To je onaj odbor koji danas postoji u svakoj državi koja je kandidat za članstvo, pa i u Republici Srbiji, koji sačinjavaju predstavnici nacionalnog parlamenta kao i predstavnici Evropskog parlamenta. Dakle, to je druga institucija koja je osnovana sporazumom o pridruživanju. E sad, iako je uklanjanje carinskih i necarinskih ograničenja u trgovini bilo, kao što obično biva, asimetrično, jer je zajednica otvarila svoje tržište za poljsku robu mnogo brže nego što je Poljska otvorila svoje tržište za evropsku robu, to u početku nije donosilo one koristi koje je Poljska očekivala. Zašto nije donosilo tolike koristi koje ona očekivala? Glavni razlog je bila zastarela industrija koja je proizvodila malo proizvoda koji su mogli da se takmiče na tom na kompetitivnim zapadnoevropskim tržištima. A sa druge strane, izvoz robe koju je Poljska proizvodila, uključujući posebne kategorije proizvoda kao što su poljoprivredni proizvodi, tekstil i čelik, bili su podložni posebnim ograničenjima zajednice. Dakle, oni nisu mogli ovako bescarinski i slobodno da se izvoze kao neki drugi proizvodi. Drugo pitanje koje je proizašlo iz sporazuma, što je bilo problematično, jeste neophodnost povećanja carina u trgovini sa drugim zemljama koje nisu u zajednici. I sve to je rezultiralo jednim drastičnim smanjenjem trgovine, posebno kada je reč o trgovini sa zemljama bivše organizacije COMECON, to je engleski naziv za ono što je nama poznatio kao Savet za ekonomsku pomoć, odnosno ekonomska organizacija Istočnog bloka. Kod nas je se odomaćila ta ruska skraćenica SEV, ali COMECON je engleski naziv za tu organizaciju. I do tada je značajan deo proizvodnje Poljske i industrije se izvozio upravo u zemlje COMECON-a. Druga posljedica jeste kolaps mnogih preduzeća i porast nezaposlenosti, tako da neke analize pokazuju da su dugoročno gledano ipak koristi pridruživanja bile veće od njegovih troškova, ali kažem u samom početku ne mogu odmah da se osete te ekonomske koristi u kojima uživaju većina tih, odnosno gotovo sve te države koje su ušle 2004. godine u članstvo danas, ako posmatramo iz perspektive 20 godina kasnije. U junu 1993. godine, tokom sastanka Evropskog savjeta u Kopenhagenu, zvanično je potvrđeno da države centralne i istočne Evrope mogu da pristupe Evropskoj uniji. Tada su definisani oni čuveni kriterijumi iz Kopenhagena. Proces pristupanja ovih država je formalno započeo 29. marta 1994. kada je Savet ministara Poljske ovlastio premijera da podnese zahtev za članstvo. On je to učinio dan kasnije, kada je Sejm odobrio jednoglasno njegovo podnošenje zahteva za članstvo Poljske u Evropskoj uniji. U tom trenutku je već ona pretvorena u Uniju. U decembru 1995. godine Evropski savjet, odnosno savjet ministara, je naložio komisiji da pripremi mišljenje, to je onaj takozvani AVI, o Poljskoj i drugim zemljama koje su pretendovale na članstvo u Evropskoj uniji. 3. oktobra 1996. je u Poljskoj osnovana Kancelarija za evropske integracije. To je jedna institucija koja je nama vrlo poznata, dakle, uspostavljena je i u našoj zemlji, odmah na početku samog procesa integracija, koja suštinski je kasnije prerasla u ministarstvo, kao i u mnogim državama, dakle, i u Poljskoj je prerasla u ministarstvo, ali njena osnovna uloga je bila da koordinira i pomaže svim ministarstvima i institucijama koje su direktno uključene u proces integracija neke države u Evropsku uniju, u ovom konkretnom slučaju integracije Poljske. Pored toga, Kancelarija za evropske integracije je bila odgovorna za koordinaciju mera za prilagođavanje Poljske evropskim standardima, odnosno AKI komunoteru, i za upravljanje inostranom pomoći koju je Poljska dobijala od Evropske unije. U januaru 1997. godine Poljska je usvojila nacionalnu strategiju za integraciju, koju je njen parlament, odnosno Sejm, potvrdio u maju iste godine. Nacionalna strategija za integraciju je važna po tome jer je odredila
specifične zadatke sa kojima Poljska treba da se suoči na putu ka punopravnom članstvu i redosled njihove implementacije. Uloga Nacionalne strategije za integraciju je prvenstveno bila da ubrza i usmerava rad vladinih institucija, ali i da pomogne podizanju svesti u društvu kod građana o mogućim koristima, ali i posledicama članstva Poljske u Evropskoj uniji. Operacija prilagođavanja članstvu sprovedena je u skladu sa okvirom koji je donosio nacionalni program priprema za članstvo, koji je vlada Poljske izradila 23. juna 1998. godine, koji je svake godine, uključujući 2001. modifikovan u skladu sa pregovaračkom strategijom Poljske vlade o pridruživanju. Zašto je važan ovaj dokument? Zato što je definisao načine na koje se mogu postići prioriteti koji se nalaze u pristupnom partnerstvu. Pristupno partnerstvo, nacionalni program za potpunu integraciju i članstvo, bili su direktno povezani sa odlukom komisije da obezbedi sredstva Evropske unije kroz nekoliko programa finansijske pomoći. U tom trenutku nismo imali IPA fondove, ali smo imali FAR, koji sam pomenula već, zato smo imali SAPARD i IPSU, ISPU, koji su zapravo tri instrumenta finansijske pomoći zemljama kandidatima koji se nalaze u procesu pristupanja Uniji, koji su postojali za države centralne i istočne Evrope koje su se pridružile 2004. godine. Jula 1997. je komisija donela jedan poznati dokument koji se zove Agenda 2000. Proširena i jača Evropska unija, to je kompletan naziv tog dokumenta, u kome se ističe neophodnost da se Unija reformiše, da se njene institucije reformišu i budžet, kako bi Unija bila u stanju da integriše ove države koje su u tom trenutku kandidati za članstvo. Agendu 2000. je pratilo i mišljenje komisije o zahtevu Poljske za članstvo i prema komisiji Poljska je ispunila političke kriterijume za članstvo i stabilizovala svoju ekonomiju. Ono što se navodi kao osnovni problem jeste nezavršeno restrukturiranje industrije i trgovine. I u tom dokumentu se navodi da će Poljska biti u stanju da usvoji evropsko zakonodavstvo, odnosno acquis communautaire, u roku od nekoliko godina, što se zaista i desilo tako. Istovremeno je komisija preporučila da započnu pregovori o pristupanju. Takvo mišljenje, pozitivno mišljenje komisije, je bilo priznanje za izvršenu sistemsku transformaciju Poljske i zajedno sa potencijalnim najavljenim reformama budžeta Evropske unije, to je povećalo podršku među građanima Poljske za dolazeće proširenje, odnosno njihovo pristupanje Evropskoj uniji. Na sastanku Evropskog saveta u Luksemburgu krajem 1997. godine odlučeno je da otpočnu pristupni pregovori sa pet država centralne i istočne Evrope, to su onih pet zemalja prve grupe. Poljska se naravno našla u toj grupi pet, da kažemo, u tom trenutku razvijenih i spremnijih zemalja da započnu članstvo. Dakle, pored Poljske tu je bila Češka, Mađarska, Slovenija, Estonija i Kipar. I za sve zemlje kandidate, Evropski savjet je u tom trenutku pokrenuo unapređenu predpristupnu strategiju koja je uključila primjenu Evropskih sporazuma o pridruživanju zajedno sa pristupnim partnerstvom i zajedno sa novom verzijom finansijskog programa FAR. Dakle, jedan udaran način se spremala završnica procesa proširenja. Proces proširenja je zvanično pokrenut na sastanku Saveta marta 1998. godine. Izrađena je studija kompatibilnosti tadašnjih zakona u zemljama sa kojima se otpočinju pregovori. Nakon završetka te studije, stvarni pregovori su počeli krajem 1998. dakle u novembru 1998. Od 16. aprila 1999. su krenuli da se održavaju i redovni sastanci političkih direktora, to je takozvani politički dijalog. I za potrebe pregovora Evropska unija je formirala 37 radnih grupa koje su bile odgovorne za razvoj sporazuma, odnosno postizanje sporazuma u tim konkretnim oblastima. Na čelu poljskog pregovaračkog tima nalazili su se dvoje ljudi, dakle na početku je bio Jacek Wolski, a onda ga je zamenila Danuta Hubner do samog proširenja. U skladu sa dotadašnjom praksom proširenja,
Evropsko zakonodavstvo je bilo podeljeno u 31 poglavlje, to sam više puta ponovila da je bilo dosta manje iz zakona i u konkretnim poglavljima, ali broj poglavlja je bio manji nego danas. U 29 oblasti, znači 29 od 31, pristupni pregovori su počeli tako što su morali da se revidiraju poljski zakoni u tim oblastima. Do 2000. godine, dakle za godinu dana, Poljska je uspela da završi razgovore u 25 poglavlja od 31, a za 9 oblasti, odnosno za 9 poglavlja je uspela da dogovori prelazne periode. To je bio veliki uspeh za posmatrano iz pozicije država koje su tada pristupale, zato što što veći broj prelaznih perioda, to je duže vreme ostavljeno nakon proširenja da se država adaptira na evropske standarde. Danas to više nije moguće i sve su kraći i sve manji broj prelaznih perioda za nove kandidate za članstvo. Preostalih 6 oblasti je pregovarano između 2001. i 2002. godine. Pregovori su postali intenzivniji u jesen 2002. kada je i napravljen konačni aranžman za pristupanje Poljske 12. decembra 2002. Evropski savjet u Kopenhagenu je dan nakon tog uspostavljanja konačnog aranžmana potvrdio rezultate i zatvorio pregovore. Dakle, pregovori su zatvoreni, ugovor o pristupanju je, kao što je poznato, potpisan u Atini 16. aprila 2003. E sad, u Poljskoj je odluku o ratifikaciji ugovora koji predviđa prenos određenih nadležnosti na međunarodnu organizaciju, u ovom slučaju Europsku uniju, doneo predsednik uz saglasnost člana 90 Poljskog ustava. Šta kaže taj član ustava? To znači da mora da se održi referendum. 17. aprila 2003. Sejm je gotovo jednoglasno usvojio referendumsku proceduru, pošto se dugi niz godina su pristalice i protivnice integracije Poljske u Europsku uniju su se zalagali da bude referendum održan na nivou cele zemlje. 417 poslanika je bilo za referendum, samo jedan je bio protiv, dvoje je bilo uzdržano. Dakle, odluka da li da uopšte se sprovede referendum o pristupanju. Sejm je odredio datum za referendum 7. i 8. jun, a referendumsko pitanje je glasilo: da li dajete dozvolu Republici Poljskoj da uđe u Europsku uniju? Ta referendumska kampanja je pokazala podele društva na osnovu odnosa prema evropskim integracijama. I te podele su i dan danas prisutne u poljskom društvu. O tome nešto više sledeći put kada budem sumirala 20-godišnjicu poljskog boravka u Europskoj uniji. Naime, političke grupacije su u svojim programima procenjivale proces integracija od početka transformacije sistema i kako se Poljska približavala Uniji, oni su sve više pažnje posvećivali tom pitanju šta će ona dobiti, a šta će izgubiti. Pa je tako, među onim strankama koje su se zalagale za članstvo, bili su Savez demokratske levice, Sindikat rada, oni su bili dosledno i sve vreme za pristupanje. Njima se pridružila nova osnovana partija, osnovana 2001. godine, Građanska platforma. Međutim, Poljska narodna partija i Pravo i pravda su pokazali izvesno oklevanje po pitanju članstva i nastavile su da pokazuju oklevanje, odnosno skepticizam, i narednih 20-ak godina do današnjeg dana. Iako su predstavnici Poljske narodne partije čak bili članovi vlade Lešeka Milera i bili su odgovorni za pristupne pregovore u nekom periodu, tek u aprilu, odnosno maju 2003. su konačno prelomili da su prešli na stranu za integraciju. Nešto ranije, u januaru 2003. Pravo i pravda, dakle ona čuvena poljska partija, se pridružila taboru za proširenje i među protivnicima integracije su ostale samo tri partije radikalne desnice. To su Liga poljskih porodica, Samoobrana i Unija Realpolitike, odnosno stranka UPR, koja danas nema ni jednog predstavnika niti u domaćem, niti u Evropskom parlamentu. Ono što je bilo interesantno pomenuti jeste da je bio važan stav katoličke crkve po pitanju evropskih integracija, a katolička crkva je bila podeljena po tom pitanju. Nije zauzela jasan stav, ali je formalno pozvala na učešće na referendumu i glasanje po svojoj savesti. Međutim, prema članu 125 Poljskog ustava, da bi referendum bio obavezujući, odnosno da bi uspeo, zahtevalo se učešće najmanje polovine
birača sa pravom glasa. Protivnike pristupanja su podržali i oni koji su bili povezani sa katoličkom radiostanicom Radio Marija i časopisom Naše novine, kao i nekoliko sveštenika koji su bili često prisutni u medijima. Međutim, ovu, da kažemo, situaciju u nedoumice je otklonio sam Papa Jovan Pavle II, koji se obratio okupljenim Poljacima u Rimu maja 2003. godine, 19. maja 2003. godine i zapravo sve to vodilo jednom uspešnom referendumu 7. i 8. juna, gde je na izlaznosti od 58,85% više od 13 miliona Poljaka odgovorilo da je za, da daje dozvolu da Poljska postane članica, dakle to je 77,45% od izašlih, a oni koji su bili protiv je bilo je 22,55% Poljaka. Ovim bih završila današnju tribinu i sledeći put, kažem, sumirat ćemo sve ono što se dešavalo narednih 20 godina, a posebno koliko se menjao evroskepticizam u samoj Poljskoj, među poljskim građanima, ali i među političkim partijama do aktuelnog perioda. Hvala na pažnji.